za ispravnost Muhammedova sallallahu alejhi ve sellem poslanstva. U toj knjizi postoji puno stvari koje smo mi već spominjali tokom proučavanja sijere životopisa Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pa one stvari koje nam budu jasne i koje smo već spominjali, mi ih nećemo puno obrađivati, samo ćemo spomenuti po tačkama da postoji ta stvar koju smo mi već spomenuli, da ne bi gubili veliko vrijeme u obnavljanju ili ponavljanju onoga što smo već rekli, iako je znanje ili pravo znanje ono koje se redovno obnavlja i koje čovjek s vremena na vrijeme posjeti se, pa onda kaže ovo znam, ovo sam već prije čuo. Ova knjiga 100 argumenata ili 100 dokaza za ispravnost poslanstva Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem napisana je prije nekoliko godina, odnosno ako se sjećate godine kad je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vrijeđan kako od strane zapada ili kršćana sa zapada, također i nekih jadnih, tako reći, muslimana, odnosno nemuslimana, koji su sa tim dijelima izašli iz islama u arapskom svijetu. Znači, i bilo je Arapa koji do tad nisu htjeli jasno i glasno da kažu da su nemuslimani, već su se krili za nekih svojih lažnih imena. Međutim, kad je Evropa počela da napada Allahovog poslanika, da crtaju one karikature, da se smijavaju sa Allahovim poslanikom, bilo je i jadnih Arapa koji su isto tim putem pošli i smijavajući se Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, islamska ulema, odnosno vjernici, muslimani, dobro znate, nije dozvoljno da sad udare suprotno, pa da se smijavaju Isau alejhi selam, odnosno da se smijavaju na račun Isusa, pa da kažu, eto, kad se oni smijavaju nama na račun Muhammeda sallallahu alejhi selam, hoćemo mi da smijavamo Isusa. Vi znate da to nije dozvoljeno, da musliman nema pravo da se smijava sa bilo kojom Allahovom subhanahu wa ta'ala svetinjom, a Isa alejhi selam spada u kategoriji najodabranijih poslanika i nije ni slučajno dozvoljeno, niti će biti ikad dozvoljeno da se čovjek na njegov račun ismijava. Zato islamski učenjaci kažu, nama nije preostalo ništa drugo, ili to nas vjera uči, da ne smijemo ružno da odgovorimo ili da im uzvratimo mjerom kojom su oni nas napali, već ostalo nam je to da spomenemo dokaze koji ukazuju na istinitost Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji ukazuju da je on stvarno zapravo Allahov poslanik, i to dokazi koji ne mogu da se pobiju. Prihvata i kako musliman, također i nemusliman, čak i oni najteži ateisti, kad dođu do ovih dokaza, oni pognu glavu i nisu spremni da raspravljaju dalje. Jedino što im preostaje jeste da vode inat, da se ismijavaju, da podižu svoje glasove, da koriste ružne riječi prilikom rasprave i onda na takav način da smatraju ili da se umišljaju da su uspjeli da odgovore i da su uspjeli da dokažu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem neistina. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. Oni prave spletke, a Allah njima pravi spletke, a Allah to najbolje radi kad hoće nekom da napravi spletku. Zato je rekao uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: pravi im spletke. Na koji način? Obratite pažnju, jedna od Allahovi spletki koja je: oni koji se smijavaju na račun Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem u tom trenutku probude pa i one slabe vjernike koji nisu razmišljali puno o Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, nisu možda ni 5 dnevnih namaza obavljali, nisu možda ni razmišljali kako da odbranili, da ukažu makar jednog trenutka da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem istina, kad vide one karikature, probudi im se želja u srcu da odbrane Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da upoznaju druge ljude koji rade sa njima
zajedno u firmama, koji rade sa njim ili se viđaju sa njima redovno, onda počnu da pojašnjavaju što je zapravo Muhammed, ko je zapravo Muhammed i tako dalje. Uzvišen je Allah subhanahu wa ta'ala da u toj godini, kažu, kad je napadnut Allahov poslanik, da je možda čak i najviši broj kršćana prihvatio islam. Zato što su ljudi sa svih strana, kad ljudi pojašnjavaju da Muhammed s.a.v. nije terorista, da Muhammed s.a.v. i njegova vjera ne podučavaju ljude da budu teroristi, da budu nasilnici, da budu, već je to jedna miroljubiva vjera koja ljude poziva na mir i koja ljude poziva na spas. Prvi dokaz koji ćemo spomenuti za noćas, mi smo već to i prije spominjali, nije da ne znate, to je da prijašnje knjige koje su došle, Tevrat, Inđil, Zebur i tako dalje, spominju dolazak ili nagovještavaju dolazak Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Spominju, nagovještavaju dolazak Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kršćani su vješto uspjeli da zamažu te stvari, vješto su uspjeli da prikriju te stvari ili te rečenice, riječi gdje se spominje dolazak Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem u Tevratu i u Inđilu. Međutim, islamski učenjaci su vješto to uspjeli da ponovo povrati ili da razotkriju dijelove gdje se spominje Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Pa ćete kad snimat priliku da čujete, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala spominje u Kur'anu te rečenice ili te riječi gdje se spominje Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u prijašnjim knjigama. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, on je spomenut u knjigama poslanika prijašnji. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem spomenut je u knjigama poslanika prijašnji. Također kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, i kad reče Isa sin Marijemin sinovima Israelovim jevrejima, o sinovi Israelovi, doista sam ja Allahov poslanik koji dolazi da vam potvrdi istinu koja je bila objavljena prije mene i da vam donese radosnu vijest o poslaniku koji će doći nakon mene, a ime će mu biti Ahmed. A ime će mu biti Ahmed. Ovo je riječ iz knjige Allahove subhanahu wa ta'ala, odnosno ovo su riječi iz Kur'ana. Kasnije ćete vidjeti kako su ove riječi pronađene ili slične ovim riječima u knjigama kršćana i knjigama jevreja. Također uzvišenje Allah subhanahu wa ta'ala opisuje kako su muslimani vjernici spomenuti u Tevratu, a kako su spomenuti u Inđilu. Kaže uzvišenje Allah subhanahu wa ta'ala, Muhammedur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fit tawrah. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, Muhammed je doista Allahov poslanik, a oni koji su sa njim, oni su nosorni, tvrdi, grubi prema čafirima, prema nevjernicima, a blagi su prema muslimanima ili prema vjernicima. Prepoznaješ im tragove od seđdi na njihovim licima. Tragove od seđdi na njihovim licima, kažu islamski učenjaci, ne mora da bude pečat. Kod nas je poznato, ako ima pečat na čelu ili ako mu čelo postane, znači promijeni boju, pocrni, kaže evo ga pečat od sežde. Jedan od znakova jeste i to, međutim nur muslimana je poseban. Nur vjernika se vidi sa daljine, i kad vidiš muslimana ili vjernika, odmah osjetiš svjetlost koja ide sa njim. Kažu, čovjek može lahko da prepozna insana koji klanja, koji pada na seždu, po tome što mu je čelo, što mu je lice vedro. Nije od onih koji su mrtvi, a hodaju zemljom. Također kaže uzvišnji Allah prije toga što mora vjernik da obrati pažnju, blagi su prema vjernicima. Blagi su prema vjernicima. A ko je vjernik? Vjernik je svaki onaj koji nije izašao iz Allahove subhanahu wa ta'ala vjere. Vjernik je svaki onaj koji nije izašao iz Allahove subhanahu wa ta'ala vjere, pa makar i činio velike, velike grijehe.
on spada u kategoriju vjernika. I Allah subhanahu wa ta'ala kaže: blagi su prema vjernicima, a grubi su prema nevjernicima. Ko je nevjernik? Onaj koga je Allah subhanahu wa ta'ala protekfirio, koga je protekfirio njegov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, onaj koji je izašao iz islama čineći neko djelo koje ga izvodi iz islama, čineći neka djela koja čine ili koja nas primoravaju da ga izvedemo iz islama. Međutim, opet kažem, tu je mesela vrlo opasna i ne treba čovjek tu da oko tih stvari bude njegov menheđ, njegov životni pravac, njegova životna želja da ispituje ko je vjernik, a ko je nevjernik i tako dalje. Jer kako kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: doista ste poslani da olakšavate, da pozivate, da vraćate ljude u islam, a niste pozvati da ih tjerate, da ih rastjerujete. A niste poslani da ih rastjerujete. Također kaže dalje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: takav je primjer vjernika, ili vjernici su ovako, ko smo dosta spomenuli, opisani u Tevratu, a u Injilu su opisani, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, poput biljke koja se uspravi, posadi se pa se zalije pa se uspravi pa onda da svoj plod i nakon toga dive se sijači ili zemljoradnici, dive se tom biljkom. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, opisuje vjernika kako je kvalitetan, kako je dobar i kako se drugi dive sa njim. To je primjer vjernika kako se opisuje u Injilu. Što se tiče stihova ili što se tiče mjesta gdje je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem spomenut u prijašnjim knjigama, u Tevratu i u Injilu, stoji sljedeće: da je rekao Isa alejhi selam, da se obraćao svome narodu tad kojima je bio poslan, i kaže, citirao im je sljedeće riječi. Ovo stoji u Tevratu u ponovljenom zakonu, 18. sura ili 18. odlomak, od 15. do 30. rečenice, ili to isto Arapi kad govore kažu ajeta, jer ajet u arapskom znači rečenica, a sura bi značila kao odlomak. I oni također spominju da je to odlomak, znači 18. odlomak od 15. do 30. ajeta ili rečenice. Eto, mi ćemo reći rečenice. Tu stoji: podignuću im proroka između njih, između njihove braće, podignuću im pre proroka, ili poslaću im proroka koji će biti između njih, odnosno između njihove braće, kao što si ti. Kaže Isau se obraća uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala: kao što si ti, riječi svoje stavit ću u usta njegova, znači u usta Muhammedova sallallahu alejhi ve sellem, da im kaže sve što mu zapovijedam. Ako ne posluša riječi mojih, ovdje stvira tako težak stil koji je imao prilike da čuje, da čita Bibliju ili Tevrat i tako dalje, vidjet će koliko je to težak stil i umara čovjeka. Čak i oni najpismeniji ljudi ne mogu da uspiju da pohvataju značenja svi ti stvari. I ako ne posluša riječi moji što će ih govoriti u ime moje, toga ću ja sam povući za to na odgovornost i osvetit ću mu se. Također u ponovljenom zakonu 18. Jel tako? Vidjeli ste ovdje da kaže Isa alejhi selam da će im podići iz braće njihove ili od braće njihove čovjeka koji će ih pozivat, da će mu Allah subhanahu wa ta'ala staviti svoje riječi u usta njegova i da će on pozivat. Kažu, ovo se odnosi direktno na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, jer nije bilo drugog nakon Isa alejhi selam do Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Također stoji da u ponovljenom zakonu 18. sura 18. odlomak od 9. do 13. rečenice stoji da je Musa alejhi selam rekao, reče Mojsije sinovima Israelovim: nemojte slijediti gatare niti vračare proroka među vama ili među vašom braćom kao što sam ja, ali proroka među vašom braćom kao što sam ja. Ko nije prorok, poslanik, tako ga uslovljavaju ili tako ga nazivaju, kao što sam ja, podignut će vam ga Allah, gospodar njegov, njega slušajte, znači podignut će ga Allah, da će Allah subhanahu wa ta'ala se on pojavi među vama nakon mene
Kaže Musa alejhi selam, nemojte slušati vračare, nemojte slušati gatare, znači u njihovim knjigama i u knjigama i Tevrata i Inđila stoji da je zabranjeno da se ide i kod gatara i kod vračara, i da je zabranjeno da se oni slušaju, da se pozivaju telefonom ili da im se odlazi. U islamu to spada u jedan od najvećih grijeha. Ko se odazove gataru ili vračaru i posluša i povjeruje ono što on govori, izašao je iz islama, izašao je iz Allahove subhanahu wa ta'ala vjere. Također stoji u evanđelju po Ivanu, 14. tom ili 14. odlomak, 15. rečenica, piše Isus reče učenicima svojim, ja sada odlazim, a doći će vam utješitelj, duh istine, koji neće govoriti po prohtjevima svojim, već onako kako mu se kaže, on će o meni svjedočiti, a i vi isto također, jer vi ste uz mene između svih ljudi. Znači govorio je svojim apostolima, onim su bili najbliži oko njega. Iz ovog detalja, iz ove rečenice, iz ovog stiha vidimo ko Isa alejhi selam ispraća se sa tim ljudima koji su mu bili najbliži i kaže, ja vam sad odlazim. Ja vam sad odlazim, nije rekao ja umirem, ja ću otići da mene stane, već ja vam sad odlazim, a uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala garantuje da će ga ponovo vratit i da nije ni ubijen, niti da je razapet, već ga Allah subhanahu wa ta'ala njemu uzdigao. Također jedno evanđelje koje puno spominje Muhammeda sallallahu sallam, evanđelje po Bernabi. Oni ga negiraju, kršćani ga negiraju, mislim da je poznato evanđelje. Jedan dio kršćana ga negira, znači u potpunosti, drugi kažu ne, ono je poznato nama, mi znamo da je to evanđelje postojavalo, mislim dugo godina se izgubilo bilo, pa onda moguće je da je puno izmijenjeno. Negdje stoji u nekim predajama da je bilo preko 50 evanđelja, negdje stoji da je imalo preko 100 evanđelja, 100 tih knjiga koje je svaki čovjek pisao. A kažu prve ili prvo zapisano evanđelje nakon Isa alejhi selam jeste 100 godina nakon njegovog odlaska, nakon njegovog perioda, pa zamislite, znači 100 godina nakon toga pojavljuje se prva riječ koja je pisana i gdje se opisuje li to evanđelje koje oni danas vjeruju. Spominje se priča koju bilježi Imam Ahmed ili hadis koga bilježi Imam Ahmed. Kaže jedan od ashaba, vidio sam čovjeka koji je pratio Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa sam i ja krenuo za njim. Pa Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem stigao do jednog jevreja koji je učio ili čitao Tevrat. Pa ga Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem upita tog jevreja, tako ti onoga koji je poslao Musa alejhi selam sa istinom, nalaziš li moj opis u toj tvojoj knjizi i nalaziš li vrijeme i mjesto gdje ću se pojaviti? Pa ovaj jevrej reče s glavom negirajući, ne nalazi. Međutim, sin koji mu je bio bolestan, koji je ležao na posteli, dobaci ili javi se i reče, tako mi onoga koji je poslao Musa sa istinom, nalazimo da si istina i nalazimo vrijeme i period kad će se pojaviti. Pa njegov otac zastade i ušutje se. Nakon toga priđe Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ovom mladiću i počne sa njim da razgovara. Pa ovaj mladić koji je ležao na smrtnoj postelji izgovori šehadet. Prouči šehadet i tako ispusti dušu, pa reče Allahov poslanik, uzmite ovog Allahovog roba od njegovog oca jevreja i opremite ga i ukopajte ga na muslimanski ili islamski način, doista je on vjernik, doista je on posvjedočio i doista je on vjernik. Tako su ga kasnije umotali u čefine, te mu je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem klanjao dženazu. Također, jedna od lijepih priča koje se spominju jeste i priča Ebu Muhammeda Abdullah, ne mogu sjetiti mu se zvaš ovaj grad u Španiji, nije ni bitno, Majorka, ili u Španiji ili u Italiji? U Španiji, Majorka, Majorki, El Majorki. Tako stoji, islamski učenjaci ga spominju kao imam. Kažu za njega da je imam. Znači čovjek koji je dostigao
deređu u znanju, deređu u pobožnosti i čovjek koji je priznat od muslimana. Živeo je ili rođen je 832. godine. Navodi se za njega da je kao dijete otac ga je poslao u jedno mjesto, tu isto do Majorke, da proučava kršćanstvo. Bio je kršćanin. Otac mu je bio ugledan čovjek, pa ga je poslao da ga podučavaju kršćanstvu. Kaže, do 7. godine živeo je sa tim monasima koji su poznavali dobro kršćanstvo i usput je učio i druge znanosti, druge nauke. Nije bilo samo, znači, vjerske ili te njihove nauke koje stiču vjere, već je učio i druge nauke. Spominje se da je učio logiku, da je učio etiku, da je učio astronomiju i tako dalje. Kaže, do 7. godine sam tu učio. Pa me onda otac poslao nakon toga u jedan grad koji je bio malo veći od tog grada. Tu je imao je trenutak kad se okuplja preko 1500 ti najučenijih kršćanskih misionara ili najučenijih kršćanskih ličnosti. Pa sam pronašao među njima čovjeka koji je najučeniji. Pa sam krenuo da učim kod njega i da se bavim kršćanskim znanjem. Učio sam nekoliko godina, pa sam od tale ponovo prešao u drugi grad gdje se također posebno davala pažnja kršćanskim naukama i znanostima. Kaže, tu smo našli čovjeka koji je u tom vremenu u svijetu bio prva ličnost kršćanstva. Prva ličnost kršćanstva, kaže, u svijetu među najučenijim ljudima. Kad bi god nešto trebalo kraljevima evropskim, velikanima evropskim, oni bi slali i pitali njega, tražili odgovor od njega i Boga mi slali mu dobre nagrade kad bi im vraćao odgovor ili kad bi im davao odgovore. Kaže ovaj mladić, 10 godina sam proveo uz njega. 10 godina sam proveo uz njega. Jednog dana uzvišenje Allah je htio da dok smo mi kao učenici bili na mjestu gdje on nama držao predavanje, neka učionica ili neka prostorija, taj naš profesor kršćanin ili taj naš monah glavni koji nas je podučavao nije došao i onda smo mi kao učenici naišli na jedan stih u Bibliji gdje se spominje hvaljeni, gdje se spominje hvaljeni, gdje Isa a.s. kaže, i nakon mene doći će vam čovjek po imenu hvaljeni. Pa smo počeli da se raspravljamo mi učenici, da vodimo polemike ko je taj hvaljeni ili šta zapravo znači riječ hvaljeni. Svako od nas je dao neko svoje mišljenje. Pa sam i ja nešto progovorio, nakon toga vratio sam se kod ovog monaha. Kaže on, monah mi je dao velika prava. Uzeo me je ili dao mi je prednost sa svim drugim učenicima. Dao mi je ključeve od svojih kuća, od svojih tajnih odaja, osim jedne sobice gdje se puno povukivao u tu sobicu i činio ibadet, a kaže ovaj kasnije naš imam koji će primiti islam, čućete, a možda je tu i krio svoj novac i bogatstvo koje je imao u toj sobici i nije mi davao tamo da provirim. Pa sam ja došao kod njega, pa me upita šta ste danas radili dok ste me čekali. Jeste li razgovarali, kako jeste proveli taj čas? Pa mu rekao, poveli smo raspravu o imenu hvaljeni, na koga se odnosi. Pa on kako je ležao skoči, kaže, pomeri se i onda upita šta ste govorili, odnosno šta ste pričali o njemu. Pa sam rekao, taj je kazao to i to, taj to i to, taj. A on mu upita, a ti šta si rekao? Ja sam mu spomenuo da sam kazao kao što jedan filozof prije nekoliko godina izrekao o tome, samo sam prenio te riječi, ne stoji u tekstu kako je on to dao odgovor, pa on reče, bio si blizu, ali ipak nije tačan odgovor. Pa me je to zainteresovalo, bio sam blizu, ali nije tačan odgovor. Pa sam ga upitao, možeš li mi ti dati odgovor? On reče, vi ste još učenici, niste dostigli stepen uleme, na tom njihovom žargonu ili njihove uleme, da možete vi da dajete odgovore, da vodite polemike o ovoj riječi, neko stane da je ne znaš, doći ćeš nekad stepen pa ćeš saznat. Već tim ja sam rekao, ti znaš dobro da sam došao iz dalekog mjesta i znaš dobro da te već 10 godina služim kao niko od mojih drugova, od mojih ortaka, pa te molim sa tamo kuneta kod ti onoga koji je poslao Isa, koji je poslao Musa, koji je, daj, kaži mi šta znači ta riječ. Pa mu on reče, ako ti kažem ovu ili značenje ove riječi, promijenit će ti život, a možda ćeš i biti ubijen zbog te riječi.
Pa sam rekao, sad mi još više interesuje koja je to riječ. Tek sad hoću da znam šta znači ta riječ. Pa je on rekao, to se odnosi na poslanika islamskog ili islamske vjere. To se odnosi na Muhammeda, sallallahu alaihi wasallam, da kaže Isa, doće vam posle mene, hvaljeni. Ahmed, Muhammed, sve to koren, hvaljeni. Ahmed znači hvaliti. Muhammed, isto također onaj koji se hvali. Doće vam čovjek koji će biti hvaljeni. Pa sam rekao ovom mom profesoru, pa zašto ne primiš islam, šta kažeš ti o kršćanstvu onda? Kakvo je tvoje mišljenje o kršćanstvu? Pa mi je rekao, kad bi se kršćani držali pravo kršćanstva koje je objavljeno Musau i Isau, oni bi bili na pravoj vjeri, bili bi na pravom putu. Međutim, puno su izmijenili, puno su preokrenuli, za to su i zalutali. Šta kažeš o islamu? Pa on reče, islam je jedina prava, ispravna vjera, jedina priznata kod Allaha ili kod Boga. Pa mu rekao, zašto nisi primio islam ovoliko godina, a već imaš 80 ili 90 godina? Kaže, o sinko moj, kasno sam spoznao ovu istinu. Kasno sam spoznao ovu istinu, a nisam kadar da podnesem ono što će me tek dočekat ako prihvatim islam. Ja nisam kadar da podnesem, a kamo sreće da se me saznu u mladosti, pa da pobegnem kod muslimana, pa da primim islam. Međutim, dunjaluk i ljubav prema dunjaluku čini svoje. Nakon toga ponovo kaže, a sad kad bi prebegao kod muslimana, sigurno muslimani me ne bi poželjno primili. Rekli bi, ti si starac, primio si islam, samog sebe si spasio, nisi ništa nama s tim doprinio. Pa se bojim da neću ništa učiniti. Kaže ovaj šejh koji je pisao knjigu, ima njegov dole komentar, dodaje, a kaže, ovo je ružno mišljenje o muslimanima i o islamu, jer ne bi ga muslimani pustili da propadne, ne bi ga muslimani pustili da ga ne zaštite, ne bi ga muslimani ostavili da umre od gladi, sigurno bi muslimani našli neki medet, što kažu kod nas. Međutim, ovo je ružno mišljenje, kaže šejh, ponovo se vidi da je dunjaluk prevladao u njihovim srcima, jer to su ljudi koji daju prednost dunjaluku nad ahiretom i nad onim svijetom. Isto kao i što je Herakl rekao, ja bi primio islam, ali ne mogu, zbog toga i počeo da nabraja, pa mu onda Allah poslanik rekao, kezebe aduullah galebehu dunja. Slago je Allahov neprijatelj, dunjaluga je savladao, dunjaluga je nadjačao radi dunjaluka, upropastio je svoj ahiret i upropastio je spas. Nakon toga kaže mu ovaj mladić, pa šta mi savjetuješ? Kaže, savjetujem ti da prihvatiš islam i da ideš prema muslimanima. Ali nikad nikome da ne spomeneš moje ime, nikad nikome da ne kažeš za mene, jer doista ako saznaju kršćani, ubit će me. Također i tebe, ako saznaju da si prihvatio islam, ubit će te, bit ćeš znači pogubljen. Pa kaže ovaj mladić, odmah sam se vratio u svoje mjesto Majorku, pokupio neke najosnovnije stvari što mi trebale, a zatim su putio prema Siciliji, gdje su dolazili brodovi sa islamskih područja, iz islamskih zemalja, i 5 mjeseci čekao brod da me prebaci prema nekoj od muslimanskih ili islamskih država. Pa je stigao brod koji vodi za Tunis. Pa sam krenuo put Tunisa. Stigao sam, a u međuvremenu kršćani iz Tunisa saznali su da im dolazim. Pa su pohrli da me dočekaju, jer ja sam, Boga mi kaže, u tom vremenu već bio poznat među svijetom kao dobar, odabran i vjerni kršćanski i učen čovjek. Pa su pohrli da me dočekaju, pa su mi pripremili feštu, pa su mi dali posebne odaje, pa su me smestili na posebna mjesta, dali mi posebne katedre gdje mogu da održavam posebna predavanja. Međutim, sve to za mene bilo ništa. Tražio sam kako da me povežu sa gradonačelnikom ili sa emirom, sa kraljom Tunisa. To mi je bilo najbitnije. Imaju li oni nekoga sa kojim mogu da stupim u kontakt? Pa su mi rekli da ima jedan Jusuf, dobri, odabrani čovjek, koji je uz kralja danonoćno i koji je puno poslušan kralju Tunisa, i da me on može povezati sa njim. Pa sam otišao ili stupio u kontakt sa Jusufom.
pa sam mu ispričao moju priču od početka do kraja, pa se Jusuf obradova i reče: hvalim te gospodaru moj što si mi omogućio da budem ja sebeb da ovaj sam primi islam, i to kako javno da primi islam. Pa je učinio sve što je bilo u njegovoj moći da me poveže sa kraljom, pa me je kralj pozvao, pa sam i njemu ispričao cijelu situaciju, pa kralj pokupi svoju svitu i kaže: hoće ovaj veliki kršćanin, veliki monah da primi javno islam. Pa sam mu rekao: molim te, ti znaš kako su kršćani klevetnici, ti znaš šta će mi uradit, pokupi jednu svitu ovih kršćana, monaha, dovedi, pa ih predamnom pitaj kakav sam ja čovjek. Kralj se nasmije i kaže: hoćeš isto da postupiš kao Abdullah bin Selam, koji je traži isto to od Allahovog poslanika, čućete kasnije. Kaže kralj: to ćemo i da uradim, pozovite monahe. Pa su pozvali monahe, pa je kralj pitao monahe pred njim: kakav je ovaj čovjek među vama? Pa su rekli: ovo je najučeniji čovjek, godinama ovakav nije kročio na našem tlu. Taj čovjek je počeli da ga hvale, da hvale. Kaže kralj: a šta biste rekli za njega kad bi primio islam? Kažu: to je nemoguće da se dogodi, takav čovjek je nemoguće da ostavi svoju pravu, ispravnu vjeru, da primi neku nevjeru i tako dalje. Pa on ustao i pred njima pručio: ašhedu en la ilaha illa Allah, wa ašhedu enne Muhammeden abduhu wa rasulu. Pa su rekli: dunjalu ga je prevario, on je došao samo da primi islam, da bi se oženio. Nije mogao više da čeka bez žene, da živi bez žene, pošto monasi se ne žene, on je došao samo da bi se oženio. I nakon toga tužni i poniženi napustili su sjelo, a uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala učinio je ovog Allahovog roba da bude poznati imam nakon toga među muslimanima i dao mu je normalnu porodicu, jer nije ni smio da čeka nakon toga da ne stupi ili da ne upotpuni sunnet Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. To je jedan od primjera kako su monasi, a i dan danas imate dosta primjera, ovi što prate internet i tako dalje mogu da vide one popove, onog sjedog, dobrojatskog sredvaša i tako dalje, koji su skoro u našem vremenu, znači, prihvatili islam, a bili su u kategoriji monaha i ti veliki, veliki njihovi učenjaka. Što se tiče drugog dokaza ili argumenta, također jeste veliko prihvatanje islama. Znači, ovog smo čovjeka spomenuli kao čovjeka koji je našao riječ koja ga je povukla da prihvati islam. Znači, sa onom riječju hvaljeni dokazali smo ili spomenuli smo radi prvog dokaza, a to je da se nalazi ime Muhammedovo sallallahu alaihi wasallam u prijašnjim knjigama. Drugi dokaz jeste da veliki broj prima islam, znači konvertita koji su nazivaju, prihvataju islam. Prvi na njihovoj rang listi jeste čovjek kojeg smo malo čas spomenuli, Abdullah bin Selam, jedan od poznatih učenjaka jevrejski, i to još za vrijeme Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Dolazi Allahovom poslaniku i kaže: o Muhammede, postavit ću ti tri pitanja. Niko i na kugli zemaljskoj ne zna odgovorit osim poslanik, ja i možda još jedan čovjek. Pa mu rekao Allahov poslanik: kakva hajra imaš od svih pitanja? Pa reče: hoću da ih čujem direktno iz tvojih usta. Hoću da čujem odgovore direktno iz tvojih usta. Pa mu onda Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem reče: pitaj šta hoćeš, daću ti odgovor. Pa on reče: prvo pitanje jeste koji je prvi veliki predznak sudnjeg dana. Drugo pitanje: šta će prvo ljudi pojest kad uđu u džennet. I treće pitanje: na koga se liči dijete, na majku ili na oca, i koji je razlog da se liči na majku, a koji je razlog da se liči na oca. Pa Allahov poslanik zastaje jedan određeni djelić sekunde, pa mu onda reče: došao mi je Džibril pa me obavijestio ovim pitanjem, ili dao mi odgovor na ova pitanja. Pa Abdullah bin Selam reče: a zašto Džibril, on je naš neprijatelj. Zašto Džibril, on je jevrejski neprijatelj i mi njega ne volimo, ili mi sa njim ne kontaktiramo, spominjemo ga kao ružnu stvar.
Pa reče Allahov poslanik mu prouči kuranski ajet, a zašto ste ili ko je taj koji je neprijatelj Džibrilu, a doista Džibril donosi objavu na srce tvoje o Muhammed i tako dalje. Pa onda kažu uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, a ko je taj koji je neprijatelj Allahu, neprijatelj poslanicima, neprijatelj Džibrili, neprijatelj Mikaila, i počne mu proučavati kuranski ajete koji direktno odgovaraju ili daju odgovor na to što oni ne vole Džibrila. Pa reče Allahov poslanik ili počne sa odgovorima. Prvi odgovor koji je prvi predznak sudnjeg dana jeste vatra koja će se pojaviti i koja će tjerat ljude prema mahšeru. Kaže, istinu si rekao. Na drugi odgovor ili drugo pitanje, kaže Allahov poslanik, prvo što će ljudi probat u džennetu jeste slezina ili džigerice od kita. Ili džigerice od kita, znači posebna hrana koja će biti data riblje džigerice. Posebna hrana koja će biti data dženetlijama, možda se to nama sad ovdje ne sviđa, neko će, ja ne volim unutrašnjice, ja ne volim ovo. A vidjeti u dženetu nije to isto, istina dima kad drugačiji ukus, poseban ukus, kamo sve će da uđemo, pa svaki dan to da jedemo nije problem. Svaki dan to da jedemo nije problem. Kaže onda, treći odgovor, treće pitanje, da li se i kad se dijete liči na majku, a kad se dijete liči na oca. Kaže Allahov poslanik, ako sjeme muškarca stigne prvo do cilja, odnosno stigne prvo gdje treba da se oplodi, znači dijete, onda se liči na oca. A ako sjeme majke bude to koje će da nadjača ili koje će prvo stići do tog cilja, onda se dijete liči na majku. Pa reče, istinu si rekao, ovo niko ne zna osim vjerovjesnik ili Allahov poslanik. I onda nakon toga prihvata islam. Nakon što je prihvatio islam, kaže Allahov poslanik, prije nego što izjavim islam ili izjavim javno sam prihvatio islam, pokupi Jevreje iz Medine neka dođu kod tebe. Pa su Jevreji došli, pa je Abdullah bin Selam ustao i rekao, o Jevreji, šta kažete o meni? Pa su svi u glas povikali, ti si najodabraniji i sin najodabranijeg, najučeniji među nama. Pa je rekao, ešhedu en la ilaha illallah, wa ešhedu enne Muhammedu Rasulullah. Pa on je rekoše, lažovčina, najgori čovjek, nema gore čovjeka, ovaj je taj koji je cijelo vrijeme varao, njega nema ništa i tako dalje. Pa reče Allahovom poslaniku, Abdullah bin Salam, reče Allahovom poslaniku, zbog ovoga sam i htio da je kupiš ovo poslanice, da ne kažu kad nisam tu, da ne kažu, znači odmah prije nego što posvjedoče da sam dobar, da ne počnu da pričaju ove ružne stvari ili ove stvari koje ne dolikuju. Također, Abdullah bin Salam prihvatio islam. Također, jedno svjedočenja jest i svjedočenje Neđašije, poznatog kralja Abesinije. Znate tu priču kad su muslimani, govorili smo o prvoj hidži u Abesiniju, kad su muslimani primorani bili da napuste Meku i da pobegnu za Abesiniju, i onda je skupina mušrika, nevjernika stigla za njima i htjela je da ih ponizi kod kralja Abesinije i htjela je da ih preuzme od kralja Abesinije da bi poubijala te muslimane. Pa je onda kralj Abesinije pozvao muslimane pa je upitao neke stvari, pa su oni odgovorili pozitivno, to se njemu svidjelo. Višim kršćani su, odnosno ovi mušrici su rekli, Neđaši, kralju Abesinije, ovi muslimani psuju Marijem, ovi muslimani omalovažavaju Isa a.s., oni ne govore da je Bog. Pa onda Neđašija ljutito pozvao muslimane da se vrate ponovo, da daju odgovor na ta pitanja. Pa je rekao, šta vi kažete o Muhammedu, odnosno o Isa a.s.? Pa reče Džafer, brat Alin radijallahu anhu, reče Džafer, pustite mene da mu ja kažem o Isa a.s. Pa mu prouči suru Merjem, gdje Allah subhanahu wa ta'ala spominje da je Isa posebna počast od Allaha subhanahu wa ta'ala data Merjemi, da nije Merjema bludnica i tako dalje. Jevreji su tvrdili i tvrdi na danas da je Merjema bludnica, nečasna žena, da je počinila blud pa onda rodila Isa a.s., a muslimani i kršćani kažu nije bludnica, nego je čestita, poštena žena. Međutim, kršćani idu dalje pa kažu boginja, i da je Isa Bog, a muslimani kažu nije Bog, već je Allahov poslanik koga Allah subhanahu wa ta'ala udahnu ili preko Džibrila poslao i dao znači majki Merjemi. I onda mu je proučio tu suru, nakon toga se Neđašija zaplako i rekao,
tako mi Allaha da sam u blizini Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ja bi mu prao noge svako jutro, ja bi mu ljubio čelo i slušao bi ono što on govori, ne bi mu nikad bio nepokoran. Ne bi mu nikad bio nepokoran. Nakon toga, Allahov poslanik kad je Neđašija preselio, Allahov poslanik istog dana ustao, pozvao ljudi, rekao, danas je preselio dobri rob. Nije ga niko obavijestio osim Meleka. Melek Džibril ga obavijestio i kaže Allahov poslanik, danas je preselio dobri rob, hajde da mu klanjamo dženazu. Prva i jedina dženaza u odsustvu koja se klanjala jeste dženaza Neđašiji. Dženaza Neđaši, zato i nije dozvoljeno da se dženaza klanja čovjeku u odsustvu ako mu se već tamo negdje klanjala dženaza. Razumijete li propis? Ako se primjera radi, neko je preselio u Turskoj i tamo ima muslimani se okupili, klanjali mu dženazu, nama nije obaveza da ponovo klanjamo dženazu novim našim prostorima, zato što je to već tamo obavljen dug, a vi znate da je dženaza farski faje, drugostepena naredba, ako jedna skupina obavi, sa drugi spada dug, nisu obavezni da svi muslimani širom svijeta klanjaju dženazu jednoj osobi. A kad se klanja dženazu u odsustvu, klanja se dženazu u odsustvu ako bi sad neki musliman udavio se, primjer radi o nekoj vodi velikoj u moru ili u jezeru i ne može da se nađe, nema ga, niko ne može da ga nađe, onda kažu hajde da mu klanjamo dženazu u odsustvu. Prva stvar. Druga stvar, ako bi preselio kod nevjernika, primjer radi o nekoj kršćanskoj državi u Vatikanu i tamo nema muslimana koji će ga prihvatiti, nema muslimana koji će ga pripremiti na islamski, muslimanski način i onda kažu muslimani iz drugih država, mi ovdje kažemo čuli smo da je preselio taj musliman, hajde da mu klanjamo dženazu i tad je dozvoljeno da mu se klanja dženaza. Pošto je već isteklo preko 40 minuta, nećemo dalje, a inša Allah sljedeći put ponovo govorimo ili nastavljamo dalje o trećem argumentu ili dokazu, a to je svjedočenje nepristrasnih ljudi da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Allahov poslanik i da je on čovjek koji je govorio istinu i da je Kur'an istina od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.